Projekat Nasleđe pod lupom predstavlja nastavak prošlogodišnje međunarodne stručne posete Subotičkoj sinagogi u okviru programa 7 najugroženijih, koje vode organizacije Evropa Nostra i Evropska investiciona banka, kako bi pomogle zaštitu izuzetnih spomenika kulture širom Evrope. Mi kao Evropa Nostra Srbija smo deo mnogo veće mreže evropske, najveće evropske mreže udruženja građana koji se bave kulturnim nasleđem, i tad tom prilikom prošlog oktobra je bila međunarodna misija u sinagogi da vidi na koji način može da se pomogne u stvari daljoj restauraciji samog objekta. Tako da smo odatle došli na ideju zajedno sa gradom, zajedno sa građevinskim fakultetom i međuopštinskim institutom, međuopštinskim zavodom za zaštitu spomenika kulture, da u stvari postoji potreba za razmenom iskustava između stručnjaka međunarodnih i naših lokalnih, ali da postoji potreba da se mladi stručnjaci edukuju na licu mesta. Posle jednodnevnog seminara namenjenog stručnjacima u ovoj oblasti, u Gradskom muzeju održana je radionica koja je okupila studente iz naše zemlje, Grčke, Makedonije, Albanije, Bugarske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Radionica ima dvostruki cilj, da polaznicima pruži kako teorijsku edukaciju, tako i edukaciju kroz analitički rad na spomeniku o osnovnim standardima konzervacije, o osnovama snimanja, tehničkoj proceni nosivosti elemenata i neinvazivnim metodama procene nosivosti istorijskih struktura. Među uglednim predavačima je i restaurator Nihat Čengić, koji već godinama živi i radi u Italiji. Koji misle da mogu rekonstruisati nešto što je rađeno prije 100 godina su u stvari blesavi, ne znam da li su svjesni. Znate, kada vi stalno idete s time, srušimo pa ćemo izgraditi još originalnije, još starije nego što je bilo, jel? Ili ćemo ovo da promijenimo tako da će original samo da ostane srce zida, a mi ćemo ga obojiti novom bojom iznutra, staviti mu sve novo svana, pa kao to je isti objekat kao što je nekad bio. Nije paradigma restauracije, konzervacije vratiti objekat u novo stanje. Objekat nakon jedne restauracije treba da izgleda kao da nikada nije rađen, nego da je samo od čitavog svog bitisanja bio i dobro održavan. Projekat vodi Udruženje građana Evropa Nostra Srbije u partnerstvu sa Republičkim zavodom za zaštitu spomenika kulture, gradom Subotica, Međuopštinskim zavodom za zaštitu spomenika kulture, Građevinskim fakultetom, Gradskim muzejem i organizacijom Kulturno nasleđe bez granica. Realizaciju projekta je podržala fondacija Hedley Trust iz Velike Britanije.